Ako odluči da se povuče iz politike, Đukanović će od novih vlasti tražiti pismene garancije da neće biti krivično gonjen, tvrde izvori iz vrha DPS-a. Crnogorski predsjednik Milo Đukanović ozbiljno razmišlja da se povuče iz politike i da od novih vlasti zatraži aboliciju, odnosno pismene garancije da neće biti krivično gonjen, tvrde izvori iz DPS-a u čijem vrhu je već došlo do ozbiljnih sukoba. Konačnu odluku o svojoj političkoj budućnosti Milo još nije doneo, jer dodaju naši izvori i dalje gaji nadu da će uspjeti da pritiscima, pretnjama i nepristojnim ponudama ubijedi nekog poslanika iz opozicije da podrži DPS i formira novu vladu suprotno rezultatima izbora. Prema rečima našeg izvora iz Podgorice, Đukanović je shvatio da njegova taktika zastrašivanja, pogotovo lidera koalicije Crno na bijelo, Dritana Abazovića, ne daje rezultate. Milo je uvideo da će biti jako teško da bilo kog privoli na našu stranu i obezbedi potrebnu većinu u parlamentu. Zato ozbiljno razmišlja o tome da se potpuno povuče. Problemu, međutim, predstavlja to što su opozicionari već najavili usvajanje novih zakona o poreklu imovine i ilustraciji, što za njega nikako nije dobro. Zato će u slučaju da se zaista odluči za političku penziju zatražiti od novih vlasti aboliciju i pismene garancije da neće biti krivično gonjen. Ipak, ne znam koliko je to realno. I dok juče ove informacije nisu želeli da komentarišu ni funkcioneri DPS-a, ali ni funkcioneri opozicionih političkih partija, stručnjaci ocjenjuju da Đukanoviću taj plan neće proći. Analitičar Vladislav Dajković kaže da prvi put čuje za tu mogućnost, ali tvrdi da opozicija neće pristati na tu potpunu budalaštinu. Opozicija nikako ne smije da razmišlja u tom pravcu. Đukanoviću mora da se sudi jer postoje ozbiljne sumnje da je opljačkao državnu imovinu, da je deo organizovane kriminalne grupe, da je koristio moć i poziciju na kojoj se nalazi za lično bogaćenje. To su stvari za koje se u normalnim zemljama ljudima sudi, ističe Dajković, dodajući da je na opoziciji da ostvari uslove za fer i pošteno suđenje Đukanoviću. Ne sme da rizikuju. Njegov kolega Dragiša Janušević također ocenjuje da ova Đukanovićeva zamisao nikako nije realna. Prvi put čujem za tako nešto, ali je ta nagodba u startu nerealna zbog više faktora. Crna Gora je članica NATO i na dobrom putu je ka Evropskoj uniji. Zato mislim da Đukanović ne sme da rizikuje ni dozvoli bilo kakvo talasanje. Isto tako ne vjerujem ni da bi opozicija ulazila u takve aranžmane s njim. Uostalom, Đukanović je još predsjednik Crne Gore. Tu funkciju obavljaće još 2,5 godine i zaštićen je od gonjenja pravosudnih organa. Teško je reći šta će biti kasnije. To možemo samo da nagađamo, zaključuje Janjušević.